Nedelja zdravlja usta i zuba se ove godine obeležava od 14. do 20. maja pod sloganom Zdravi zubi u zdravoj porodici. Slogan kampanje ukazuje na značaj porodice u formiranju zdravih stilova života i aktivnom odnosu prema očuvanju oralnog zdravlja. Oralno zdravlje ima veliki uticaj na opšte zdravlje, samopouzdanje, socijalne odnose, a utiče i na ključne funkcije kao što su govor i spavanje. Tim povodom Zavod za javno zdravlje i služba dečije preventivne stomatologije Doma zdravlja Kruševac organizovali su javni čas u osnovnoj školi Jovan Popović, kome su učestvovali učenici 5. razreda ove škole. Učenici su ovom prilikom na sportskim terenima crtali na temu oralnog zdravlja. Zavod za javno zdravlje Kruševac je koordinator mnogobrojnih zdravstveno-vaspitnih aktivnosti na Rasinskom okrugu, a što se Nedelje zdravlja usta i zuba tiče, već tradicionalno aktivno uzima učešće u ovim akcijama, pre svega raspisivanjem nagradnog, likovnog i literarnog konkursa. Na okrugu najuspešnije radove ćemo nagraditi na završnoj manifestaciji u vrtiću Pčelica u petak 18. maja, a onda ih šaljemo u institut kako bi ih izabrali na nacionalnom nivou, najbolje na nacionalnom nivou. Oralno zdravlje je važna komponenta opšteg zdravlja. Mi ove nedelje cele bavimo ovim aktivnostima kako bismo uticali na zdrave navike kod dece kad je u pitanju oralno zdravlje. Ciljevi aktivnosti u okviru ove kampanje su informisanje i sticanje znanja u vezi sa značajem i načinima očuvanja oralnog zdravlja, da se privuče pažnja javnosti na značaj zdravlja usta i zuba, kao i važne komponente opšteg zdravlja, da se informiše stanovništvo o metodama za sprečavanje oralnih bolesti i da se da podsticaj za njihovu široku primjenu, te da se mobilišu svi segmenti društva da daju doprinos promociji opšteg i posebno oralnog zdravlja. Mnogobrojne predškolske ustanove, škole, zaposleni u prosveti, predškolska deca, učenici, njihovi roditelji kao i zdravstveni radnici iz službi za stomatološku zdravstvenu zaštitu domova zdravlja daju veliki doprinos uspehu kampanje.